U Narodnom pozorištu Toši Jovanović Zrenjanin u petak 6. juna u 20 časova gostuje Narodno pozorište iz Kikinde sa predstavom Nosorog. Nosorog preispituje fanatizam masovnih ideoloških zaslepljenosti tokom krupnih društvenih promena i položaj pojedinaca nasuprot psihologije mase ili stada. Mislim da je sve jasno iz ove rečenice. I ostaje još subota i nedelja. U subotu u redovnom terminu za lutkarsku predstavu, znači predstave koje su namenjene našoj najmlađoj populaciji, predstava koja se zove Lutak na Valjavko. I ono što je isto vrlo bitno, treba reći da u nedelju imamo specijalne goste koji nam dolaze iz Slovenije. Imamo odličnu saradnju sa nekim slovenačkim gradovima i pozorištima. U toku ovog meseca ćemo imati dva gostovanja. Znači, u nedelju nam dolazi pozorište iz Celja sa svojom predstavom koja se zove Krči, odnosno u prevodu, što znači Grčevi. I u predstojećem vikendu svi posetioci Narodnog pozorišta uživaće u bogatom repertoaru.